Radnja u jednoj od najvećih drama druge polovine prošlog veka dešava se u Užicu tokom Drugog svjetskog rata, a Dragan Bjelogrlić je u ulogu Vasilija Šupalovića uskočio tek pre desetak dana umjesto Laneta Gutovića, jer, kako sam kaže, ovo je za njega vanserijski pozorišni komad. Ljuba Simović je jedan od najvećih živih pesnika, sigurno je. Dobro, neću sada ja da kažem da je sigurno najveći, ali je jedan od najvećih i proći će vekovi i ovaj će se komad igrati. Na sceni četvoro glumaca putujućeg pozorišta Šopalović, stanovnici okupiranog Užica, okupatori, dželati, žrtve, svi oni stvarnost shvataju drugačije, ali na kraju, kao i u životu, pozorište i publika jedni bez drugih ne mogu. Ova saradnja pozorišta i publike večeras, kao i sudar života i pozorišta u predstavi, je nešto što je očigledno i jedni bez drugih apsolutno ne možemo. Ovaj komad bavi se suštinskim pitanjima vezanim za umetnost, ne samo za pozorište. Igra se u celom svetu jer govori da su pozorište i umetnost neuništivi i nezamenljivi. Prevedeno je na nekoliko jezika ovaj tekst, igra se po celom svetu i postaje jedan od pozorišnih klasika. Ova predstava govori po meni o jednoj dubokoj veri u ovo što mi radimo, šta znači uopšte pozorište. Svi mi glumci biramo da živimo u nekoj svojoj realnosti vezano za određenu ulogu koju u tom trenutku radimo. Glumci, bez obzira da li pripadaju starijoj ili mlađoj generaciji, posle predstave podjednako su bili emotivni. To je neka borba protiv ružnoće, zla, mržnje, putem poezije, pozorišta, ljubavi. Svaki put da provimam utisak, čitam ovaj komad, da je ova predstava posvećena nekom, nečemu drugom. Predstava Subotičkog narodnog pozorišta Radnička hronika po tekstu Petra Mihajlovića u režiji Veljka Mićunovića na sceni Užičkog pozorišta četvrte večeri 25. Jugoslovenskog pozorišnog festivala bez prevoda.